EPRD je firma koja sprovodi ovaj projekat, a projekat se zove izgradnja institucija i kapaciteta u sektoru zapošljavanja u Bosni i Hercegovini. Projekat je počeo sa implementacijom prije 2 godine, ovo je finalna konferencija, postignuto je niz rezultata, ja neću nabrajati svaki od njih, ali je značajno da napomenimo da je osnovna podrška koja je data vezana za reformu sektora rada i zapošljavanja, odnosno reformu rada službi za zapošljavanje i konkretizaciju usluga koje pružaju biroji za zapošljavanje ka svojim klijentima, odnosno nezaposlenim licima i poslodavcima. Najbitnije što je ovaj projekat donio je, osim dakle, preporuka vezanih za politike i usmjeravanje i dizajniranje novih politika u sektoru rada i zapošljavanja, zatim izrade budžeta u 10 koraka i novog načina budžetiranja ne samo u Federaciji, nego u Republici Srpskoj na nivou cijele Bosne i Hercegovine, direktnu pomoć modul birojima, odnosno birojima na terenu, gdje smo uz podršku na 20 lokacija u Bosni i Hercegovini uspostavili niz lokalnih partnerstava, novog alata putem kojeg sada biroji za zapošljavanje komuniciraju sa poslodavcima, sa ministarstvima rada i zapošljavanja, sa ministarstvima privrede, ministarstvima obrazovanja, odnosno školama, dakle svim akterima koji se nalaze, a vezani su za zapošljavanje u okviru lokalnih zajednica i podršku samim birojima u novom načinu komuniciranja, odnosno načinu pružanja podrške i savjetodavne usluge nezaposlenim licima. Dakle, ovaj projekat je finansiran iz budžetske godine IPA 2009 u iznosu od skoro 2,4 miliona eura. Njegovo trajanje je bilo 2 godine i za primarni cilj je imao da ponudi nove vještine i izgradi nove kapacitete za ljude koji rade u birojima za zapošljavanje na svim razinama vlasti, odnosno institutima i ministarstvima za zapošljavanje. Sami cilj projekta jeste podrška povećanju stope zaposlenosti, odnosno proaktivnija uloga institucija koja se bave politikom zapošljavanja, a to što je moja prethodnica i rekla, jeste upravo u aktivnoj ulozi samog biroa, odnosno da se pristupi poslodavcima, da se definišu koje su njihove potrebe za radnom snagom, da se i dizajniraju adekvatni programi obuke i prekvalifikacije nezaposlenih osoba kako bi postali i zaposlena lica. Jedan od glavnih problema u sektoru zapošljavanja jeste ta takozvana neusklađenost između potreba tržišta rada i ponude radne snage na tržištu. Upravo ovaj projekat ide u cilju smanjenja te razlike između te dvije krajnosti i samim tim taj projekat je samo jedan u nizu koji se tiče poboljšanja socijalne slike Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji. Evropska unija će kroz novi IPA ciklus razmatrati neke od preporuka koje su nastale kroz ovaj projekat koji su definisali sami korisnici projekta, a jeste upravo to koje se tiče podrška lokalnim partnerstvima za zapošljavanje, implementacija aktivnih mjera tržišta rada, dakle jedna jača investicija u aktivne mjere tržišta rada, kao i jača povezanost sektora obrazovanja sa sektorom rada i zapošljavanja. Znači, zadovoljstvo mi je da smo mi, znači firma Preven Goražde, jedan od učesnika i ujedno jedan od pozitivnih primjera provođenja projekta prekvalifikacije odraslog kadra koji je finansirala Evropska unija. Moram naglasiti da imamo jako dobru saradnju, znači, sa našim zavodom za zapošljavanje i naravno sa ostalim akterima koji su učestvovali u ovom projektu, ali prvenstveno naglašavam Zavod za zapošljavanje. Iskreno, imali smo i neki poteškoća kad je u pitanju provođenja ovog projekta iz razloga što je jako teško afirmisati ljude koji su dugo godina na birovu, da im ponudite, znači, prekvalifikaciju i da im u krajnjem slučaju ponudite zaposlenje, što je u nama bio i cilj. I naravno slušamo što treba poslodavcima, svjesni smo što mi imamo na evidenciji. Tako da smo svjesni da se definitivno službe moraju raditi pripremu nezaposlene osobe za tržište rada. Jer obrazovni sistem i djeca koje nam dolaze na evidenciju službe poprilično nisu spremne za ovo tržište rada koje imamo trenutno u Bosni i Hercegovini. Mi smo ovaj projekat sa Preventom vrlo odgovorno prihvatili i uvezali smo obrazovni sistem, školu, ministarstvo i
firmu, tako da smo vrlo uspješno implementirali ovaj projekat. Velike su lekcije koje smo naučili iz ovoga projekta kroz njegove preporuke i zaključke, koje će znači pomoći kvalitetnijoj organizaciji rada zavoda, drugačijem pristupu kada su u pitanju ljudski resursi u zavodu, planiranju, samoj organizaciji i razvoju politika zapošljavanja, gdje mi u Republici Srpskoj već duže vrijeme radimo na sistemski po tim pitanjima, jer imamo strateške dokumente u ovoj oblasti, gdje nam je dosta pomogao i ovaj projekat da kvalitetnije osmišljavamo akcione planove zapošljavanja kojima realizujemo našu strategiju zapošljavanja za period 2011-2014. Znači, ogromno iskustvo, ogroman doprinos i ministarstvu i zavodu i smatramo da će imati direktne efekte da smanje nezaposlenost u Republici Srpskoj, a posebno ovaj projekat i još nekoliko projekata u ovoj oblasti koje je finansirala Evropska komisija će značajno doprinijeti i mi izuzetno u Republici Srpskoj cijenimo korektnost tih projekata, njihovih ciljeva i zadataka i korektno ponašanje projektnog tima.